Šest sada već bivših članova Osječkog ogranka HSP-a prešlo u HDSSB, pristupnice je potpisalo još 12 članova HSP-a. HDSSB u Vukovarsko-srijemske županije priključuje se predsjednik Vukovarskog HSP-a Zvonimir Kološnja i Roda, uz kojega je u HDSSB prešlo 11 aktivnih članova Vukovarskog HSP-a. U Vukovarsko-srijemskom HDSSB-u ističu kako članovi desnih opcija kao što su HSP i HSP dr. Ante Starčević prepoznaju HDSSB kao jedinu nekompromitiranu domoljubnu stranku koja u zastupanju nacionalne politike ne pokazuje znakove isključivosti, te je spremna u svoje redove prihvatiti sve one pojedince koji se nisu kompromitirali.